ครับผมสามสิบสองคนแต่ละตัวสามสิบแปดชิ้นนะครับสักทีประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพอจะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหนจะมาProjekat Banke Košna je Srži, kao što vidite, i dalje zaživljava, zahvaljujući prije svega njegovom doenu našeg zdravstva pod vodstvom doktorom Bakra Nakaša. Projekat ide i dalje. Mi danas smo izašli da vidimo puls građana Bosne i Hercegovine, koliko su spremni, koliko žele da postanu potencijalni donatori Koštane Srži. Kako se postaje potencijalni donator Koštane Srži? Veoma jednostavno. Znači, daje se jedna kap krvi, čak može i suha kapljica krvi, da bi se uradila tipizacija niskog nivoa. Što to radimo? Radimo zato da bi se otvorila banka Koštane Srži, moramo neke uslove koje Evropska banka Koštane Srži i Svjetska banka Koštane Srži postavljaju. Jedan od uvjeta je i registar. Registar se formira tako što moramo imati 15.000 donatora, znači 15.000 dobrih Bosanaca i Hercegovaca, a nas krasi taj merhamet i to odličje ljudskosti i dobrote da daju, da postanu donatori, znači potencijalni, da daju suhu kapljicu krvi da bi mogli raditi taj predregistar. Mi smo danas izašli da radimo predregistar koji će se raditi zvančno početkom septembra, kada budemo kupili softver koji je također neophodan za banku Koštane Srži. Moram reći da je vlast već uradila masu stvari, urađena je legislativa, urađene su pravilnici, federalni ministar za svaku pohvalu, gospodin Rusimir Mesihović, izašao u susret, stvarno se bori za ovaj projekat sa doktorom Bakrom Nakašom, kojeg opet moram spomenuti, jer bez njegovog liderstva ova priča ne bi ni živjela. Samim tim, projekat će svoje oživljenje doživjeti u septembru, u oktobru, jer tada ćemo već imati kupljeni softver, imat ćemo već pripremljen registar, banka Koštane Srži bit će locirana u Zavodu za transfuziologiju, Federalnom zavodu za transfuziologiju BiH. Gospodin također, profesor Mithat Haradžić, je izdvojio i određena sredstva, obezbijedio i prostorije, infrastruktura bazična postoji, postoje i određene tipizatori, mašine. Također možemo se pohvaliti da imamo jednu od najsavremenijih mašina u Evropi, taj NAT aparat koji stoji spreman da se radi tipizacije do najvišeg mogućeg nivoa. Projekat banke Koštane Srži moramo napraviti, to je budućnost naše djece, to je budućnost Bosne i Hercegovine, jer samo na taj način Bosna i Hercegovina će jednim dijelom, makar u jednom malom segmentu zdravstva, postati dio Evropske unije. To je ipak želja svih u nas i mi to želimo da napravimo, mi to hoćemo, možemo. Da bi sada postali članica Evropske